Tela dva muškarca pronađena su jutros u stanu u kojem je izbio požar u potkrovlju zgrade u ulici Lazije Telečkog u centru Novog Sada. Vatrogasno-spasilačka brigada bila je na terenu u roku od 4 minuta nakon prijema poziva u 8:57 da je primećen dim koji izlazi iz zgrade na uglu ulica Mite Ružića i Lazije Telečkog. Odmah su pristupili gašenju požara, odnosno vrata stana su bila zaključana, nasilno su otvorili i unutra su pronašli dva lica. Ta dva lica su odmah evakuisana iz stana koji je goreo, međutim hitna medicinska pomoć je konstatovala smrt lica. Požar je brzo lokalizovan i sprečeno je njegovo dalje širenje iz stana u kojem je nastao, rekao je načelnik uprave za vanredne situacije u Novom Sadu. Ukupno 3 vatrogasna vozila sa 12 vatrogasaca spasilaca je učestvovalo na gašenju požara. Uzrok požara još nije sa sigurnošću utvrđen, ali je reč o starom objektu u centru grada sa starim instalacijama. Savjetujemo i da se redovno kontrolišu svi električni uređaji, upravo zbog mogućnosti nastanka toplotnih akcidenata. Tragedija kao što i ova jutrašnja, sa dva smrtna ishoda, koja se dogodila u 9:10 u Lazije Telečkog gdje su stradala smrtno dva muška lica, te je Zavod za hitnu medicinsku pomoć intervenisao po prvom prioritetu na tom izlazu, odnosno na toj intervenciji konstatovao smrtno licu mesta. Policija je obavila uviđaj, a tačan uzrok smrti dvojice muškaraca tek će biti utvrđen.